spomenuli smo dvije vrste bolesti srca, ali tako? Bolest napada, dvije vrste bolesti napadaju srce. Šubha, sumnja, i bolest strasti. Obje te bolesti se Allah Đelešanu spomenuo lijek za njih u Kur'anu. Za obje te bolesti. Gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُ. Subhanallah. Znaš, do Arapi čuli Kur'an, kažu ovo je pjesništvo. Drugi kažu, ma ne znam on što uči, ovo je sigurno, kaže, iz prijašnjih nekakvih spisa. To je neki pametan čovjek prije još napisao, pa kaže, on je došao do tih spisa, pa sad je to prepisao. I Allah Đelešanu to spominje u suri Al-Furqan. Kaže, nisi ti to svojom desnicom pisao. To je objava. Ti to svojom desnicom, o Muhammeda, nisi pisao. Kaže Allah Đelešanuhu, mi da smo učinili ovaj Kur'an, da je on na nekom stranom jeziku. E oni bi onda rekli, da je Bog dom na čistom arapskom književnom, pa da mi znamo značenje toga Kur'ana. Kao što ga sada znate kada ga čujete u Arapi. Leula fusilet ajatu a'jamiyyu wa arabi. Pa jel on stran za vas ili ga vi dobro razumijete svaki harf od ajeta koji vam Allah Đelešanu poruči. Qul huwa lillezina amanu hudan wa shifa. Uistinu, reci o Muhammede, ovaj Kur'an je lijek i uputa za one koji vjeruju. Srce koje je bolesno, od jedno od ove dvije bolesti, strasti ili sumnje, može da se jedino izliječi Kur'anom. Zbog toga se traži od muslimana, i to je bilo, znači to je nepisano pravilo, da stalno uče Kur'an, kad god su mogućnosti. Allah Đelešanu u Kur'anu naređuje poslaniku وَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنِ. Allah mi je naredio da čitam Kur'an. Kako bi ostao zdrav. قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًا وَشِفَاءٌ وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ فِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمًى. Oni koji ne vjeruju, u njihovim ušima se nalaze poklopci. Oni slušaju Kur'an. On čuje ezan, ali za njega taj ezan ništa ne znači. On čuje kur'anski ajet. Ali to njegovo tijelo ne pokreće, njegovo srce ne dira ga. Wahu alaihim ama, naprotiv, kad slušaju Kur'an, to im povećava još zabludu. Subhanallah. Dvojicu ljudi stavite ovako. Jedan je vjernik u Allaha čistoga srca. Drugi nevjernik. I učiš im Kur'an. Ovaj ovdje srce mu treperi. Koža mu se naježi. Cijelo tijelo i svi organi počnu da spominju Allaha. Znači ono kad vjernik osjeti onu draž slušanja Kur'ana, tada je cijeli njegov organizam počeo da zikri. Gdje nam je dokaza to? Sura Al-Anfal. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Vjernici su takvi kada se Allah spomeni. Wajilat qulubuhum. Njihova srca zatrepere. Živa srca. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. I kada se uče ajeti, njihov iman se povećava.